Osoba ženskog pola stradala je jutros u požaru koji je izbio u kući u Mokrinu kod Kikinde, dok je muškarac zadobio teške telesne povrede u vidu opekotina i inhalatornih povreda zbog kojih je iz Kikindske bolnice prebačen u Klinički centar Vojvodine u Novi Sad. Identitet poginule žene još nije poznat, ali se pretpostavlja da su u pitanju majka i sin. Povređeni muškarac je vozilom hitne pomoći najpre prebačen u opštu bolnicu u Kikindi, gde mu je ukazana pomoć, ali je posle zbog težine povreda prebačen u Klinički centar Vojvodine Novi Sad na dalje posmatranje i lečenje. Muškarac, 47 godina, je teže povređen. Prema prvoj proceni ima opekotine na oko 50% površine kože tela. Ima i inhalatorne povrede izazovne dimom i vatrom, pa je poslat u Klinički centar Vojvodine. On je intubiran, u stabilnom je ali kritičnom stanju, zbog povrede pluća i opekotina koje ima po celom telu, rečeno je u opštoj bolnici u Kikindi. U policijskoj upravi u Kikindi samo su potvrdili da se požar dogodio, a da će se okolnosti koje su se dovele do izbijanja vatre znati tek nakon završenog uviđaja koji je u toku.